Sinoć je u Eliti održano vanredno izbacivanje, a pored toga i nominacije koje je vodila Ivana Šopić. Na vanrednom izbacivanju odlučeno je da će kuću napustiti Danka Grujić. Nakon toga voditeljka Ivana Šopić saopštila je da su odabrani i nominovali dve osobe, a to su Miona Jovanović i Žana Đorđević. Znala sam, to su moji hejteri, rekla je Miona. Voditeljka je nakon toga saopštila i ko je imao najmanje SMS glasova, a to je Nemanja Gačić. Podsjetimo, Milan Milošević je preneo vest o Dankinom napuštanju realitija. On je prvo saopštio Luki Majčici da ostaje, dok su Lady Danka i Jelena ostale da čekaju koja će od njih napustiti reality. Na kraju odlukom SMS glasova publike odlučeno je da Elitu zauvek napušta Danka Grujić. Za još vesti o zadrugarima pratite kanal Centar dešavanja.